U Kliničkom centru Vojvodine aktualno je 90 pacijenata na bolničkom lečenju, dok ih je šestoro sa teškom kliničkom slikom i oni se nalaze na respiratorima. Načelnik urgentnog centra, docent dr. Dragan Nikolić, ističe da nijedan pacijent koji se trenutno nalazi na bolničkom lečenju nije vakcinisan i dodaje da je vakcinacija jedini ispravan put ka stvaranju kolektivnog imuniteta. Jasno je da je jedini način da prevenimo bolest, odnosno da se bolest ispolji u lakšem obliku, je upravo vakcinacija. Nema drugog rešenja i zaista ako ćemo kolektivni imunitet sticati oboljevanjem, to je najlošiji put. Najbolje je da kolektivni imunitet, odnosno kritičnu grupu ljudi koji imaju imunitet protiv virusa, steknemo vakcinacijom. Ako to ne uradimo, onda dopuštamo da virusu opstoji, dopuštamo da on menja svoju strukturu i da se ispoljava u sve težem obliku. U Kliničkom centru Vojvodine hospitalizovani su pacijenti sa srednje teškom i teškom kliničkom slikom i zahvaćene su sve populacije svih starosnih grupa. Doktor Nikolić ističe da je Klinički centar Vojvodine spreman, ali da se sada već osjeća blag pritisak na zdravstvene radnike. Nije važno šta će virus sve da radi, virus ima svoje pravila. Bitno je šta će čovjek da radi u tom čitom sistemu da bi prevenirali bolest. Možda je bolje da postoji, ne mogu reći strah, ali jedna oprez koji će naznačiti ljudima šta se sve može desiti ako neko razvije bolest. I druga stvar, ono što je najbitnija, reći za razliku od nekih drugih bolesti, da je ovo bolest koja se može prevenirati. To je najvažniji aspekt, ja mislim, tog opreza. Podizanje imuniteta je jedna od ključnih stavki koje možemo poduzeti u zaštiti protiv virusa korona, kaže dr. Nikolić, i ističe da je ipak imunizacija jedini pouzdan način zaštite. On je još jednom uputio apel na građane da budu odgovorni i da se pridržavaju mera i pre svega da se vakcinišu.